Na dnevnom redu 13. sednice Skupštine grada bile su 52 tačke, među kojima je 10 stavljeno po hitnom postupku. Predsednik Skupštine Predrag Vukićević rekao je da su se sa odlukom vlade konačno stekli uslovi da se odbornici vrate u skupštinsku salu, u kojoj zbog epidemijskih mera nisu zasedali duže vreme. Što se tiče važnosti današnjih tačaka, naravno da su sve bitne, ali bih izdvojio posebno tačku kojom pribavljamo na poklon imovinu i zemljište zgrade Hemijske industrije Župa od privrednog društva Župa Plavi kamen 1934 i na taj način donošenjem te odluke krećemo u prikupljanje projektno-tehničke dokumentacije i saradnju sa Vladom Republike Srbije u izgradnju regionalnog industrijskog tehnološkog parka, što smo i najavili. Takođe, izuzetno isto tako bitna odluka je odluka o davanju 2 parcele za Ministarstvo pravde na našem starom aerodromu za izgradnju okružnog suda. Na 13. sednici odbornici su usvojili predlog programa unapređenja socijalne zaštite na teritoriji grada za ovu godinu. Usvojeno je više odluka o planovima detaljne regulacije, kao i izveštaj o stanju bezbednosti saobraćaja na putevima na teritoriji grada za period prvih 6 meseci 2021. godine. U objedinjenom pretresu odbornici su usvojili izveštaje o radu i finansijskom poslovanju javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač grad. Na skupštinskom zasedanju usvojen je i predlog za izbor članova Komisije za rodnu ravnopravnost, kao i više imovinsko-pravnih rešenja. Zbog uočene tehničke greške u naslovu odluke o davanju saglasnosti za javno-privatno partnerstvo bez elemenata koncesije za projekat obavljanja javnog, linijskog, gradskog i prigradskog prevoza putnika na teritoriji grada, treća tačka je skinuta sa dnevnog reda.